U derbiju 17. kola prve lige Srbije Radnički je na gostovanju u Gornjem Milanovcu poražen od Metalca sa 1-0. Odlučujući gol postigao je Ješić u 10. minutu. U finišu susreta Tolić je postigao gol za izjednačenje, ali je on poništen zbog navodnog ofsajda. U narednom kolu Beli u Pirotu dočekuju beogradski Sinđelić. U derbiju 5. kola druge lige košarkaški klub Pirot je na gostovanju u Zemunu poražen od Zemun Fitofarmacije sa 85-63. Najefikasniji u domaćem timu bio je Todorić sa 25 poena, kod Pirota Dimitrije Đorđević sa 15 poena. Košarkaši Pirota će tokom ove nedelje odigrati dve utakmice na domaćem terenu. Sutra u prvom kolu kupa dočekuju Konstantin iz Niša. Utakmicu u hali Kej počinju 18:30. U petak u 6. kolu druge lige dočekuju Beovuk 72 iz Beograda. Ta utakmica igra se od 19:30. U drugom kolu druge lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot u Svrljigu savladao ekipu Progresa sa 26:18. Najbolji pojedinac na utakmici bio je kapiten našeg tima Dimitrije Cvetković sa 11 postignutih golova. U 12. kolu zone Istok, jedinstvo u Pirotu sa 4:0 savladalo ekipu Rtnja iz Boljevca. Golove su postigli Dragićević, Petković 2 i Mančić. Tanas Korajić je na gostovanju u Negotinu poražen od Hajduk Veljka sa 5:1. Počasni gol za naš tim postigao je Simonov. U derbiju 3. kola 3. ligi Istok, futsal klub Pirgos je na svom terenu poražen od Timoka iz Zaječara sa 7:3. Golove za naš tim postigli su Bojan Kostić 2 i Đorđević. Klub malog futbala Pirot svoj meč 3. kola igra večeras u Prokuplju sa istoimenom ekipom.